Radio ti slušaš? Koji radio slušaš? S. A kako kažeš krajina? A gdje je Keka? Kaže čao. Bagi, bagi. Daj da vidim mač. Daj da vidim mač kakav ti je. Neće. Lopata. Daj da vidim lopatu. Neki ne. A šta je to? Lopata. Lopata. Mač. A gdje ti je mač? A? Bio. Bio je tamo. A koji radio slušaš? Tanu. Kako ti se mama zove? Tana. A tata? Kako se tata zove? Darko. Gako. A kako se ti zoveš? Bebo. Bebo. Daj. Bebo. Daj. Bebo. Čekaj. Bebo. Šta radiš? Nemoj to jesti. Mamu. Mušavu. Musava. Ti si musav. Ko je musav? Ko je musav? Deda. Podi. Prdi deda. Kako deda prdi? Teto. Rupa. Mala. Mala. Čekaj, nemoj! A kaži mi, kako deda podriguje? Pa ne vidim te, stani. A čekaj, Marko, lepo da Keka vidi. Kako deda podriguje? A šta je deda? Kakav je deda? Kakav je deda? Rupa. Ali kakav je deda? Jel musav? Pa stani, čoveče, gdje ćeš, Benčino? Kakav je deda? Kaži musav. Kaži musav. Kaži musav. A nemoj to jesti. Sisto. Nemoj me štipati, budalo. A nemoj me štipati. Ama nemoj me. Ej. Krajina. Ama nemoj me štipati. Ama nemoj. Ej. Daj poljubac. Matinu. Materinu. Baba.